Pola sata prije ponoći sudija za istragu Podgoričkog višeg suda Miroslav Bašović izjasnio se na prijedlog specijalnog tužilaštva. On je ocijenio da postoji osnovi i opravdani razlozi da se osumnjičenom Svetozaru Maroviću odredi pritvor do 30 dana. Na 15 kucanih strana sudija Bašović je obrazložio svoju odluku, čija sadržina je za sada za javnost nepoznata. Sa njenom suštinom novinara je ukratko upoznao Marovićev advokat Zdravko Begović, objašnjavajući da je njegov klijent poslat u Spuž kako ne bi uticao na svjedoke koji bi tek trebalo da budu saslušani. To po njegovom mišljenju nije opravdan razlog zbog čega nije gubio vrijeme, nego je već jutros predao žalbu višem sudu. Taj pritvorski osnov po mišljenju odbrane naravno nije utemeljen, obzirom da je od vremena izvršenja, makar kako je stavljeno naredbom o sprovođenju istrage, protekao relativno duži vremenski period i da je svo to vrijeme okrivljeni Marović Svetozar mogao eventualno uticati na svjedoke, a te navodno teške posljedice dijela i okolnosti pod kojima je izvršeno su, mislim, upravo tim vremenskim periodom potpuno apstrahovane. Međutim, odbrana ima pravo tako da misli, oni koji budu odlučivali o moje žalbi imat će pravo na svoje mišljenje i očekujemo odmah, možda za dan, dva ili odmah posle nedelje, da imamo i tu odluku. Tužilaštvo zahtjev za određivanje pritvora, kako nezvanično saznajemo, nije pisalo samo zbog mogućeg uticaja na svjedoke. Razloga je bilo više, a među ostalim i činjenica da su pojedini svjedoci tokom saslušanja tvrdili da im je prijećeno od osoba bliskim osumnjičenom Maroviću. Njegov advokat demantuje spekulacije da se Svetozar Marović navodno spremao na bijeg. Taj pritvorski osnov nije stavljen mojem braniku, nije bilo potrebe za tim. Taj osnov se određuje samo u situacijama kad postoji neka realna opasnost da će neko napustiti lice mjesta, da je htio, on je već odavno mogao biti negdje na drugom mjestu. Spuž je, ukoliko vijeće višeg suda po žalbi njegovog advokata ne odluči drugačije, jedno mjesto gdje će osumnjičeni Marović boraviti narednih najmanje 30 dana. Takvu odluku muški je podnio, tvrdi advokat Begović. Skoro 25 godina sam advokat. Pored činjenice agonije koju je prolazio svo ovo vrijeme, a imajući u vidu okolnosti da je gotovo čitava njegova porodica opterećena ovim postupkom, nisam vidio čovjeka koji je na hrabriji i, što bi Crnogorci rekli, muški način dočekao jednu ovakvu odluku. Možda to nekom neće značiti ništa, ali već kad ste me pitali, ja vam to upravo i kažem, to je moj utisak. Podsjetimo, Svetozar Marović uhapšen juče u Podgorici zbog osnovane sumnje za zloupotrebu službenog položaja putem podstrekavanja u produženom trajanju na organizovan način. On je prema neslužbenim informacijama osumnjičen da je kao šef organizovane kriminalne grupe rukovodio nelegalnim poslovima u slučajevima javnosti poznatim kao Jasti, Kuplaza i Prijevor, u kojima je prema trenutnim podacima Budvanska opština oštećena preko 20 miliona eura.